Dobroveče iz Dnevnika izdvajam. Prvostepeno kriv za genocid u Srebrenici, ratne zločine, teroriziranje. Nakon što je otkrivena Tomašica, da li će biti krivi za genocid u još pet općina? Sutra konačna presuda ratnom zločincu, balkanskom krvniku Ratku Mladiću. Gdje je i kakve zločine naređivao Ratko Mladić? Potresni arhivski snimci. Naši reporteri u Srebrenici. Pravac Potokan. Prijedoru. Sarajevo. Dobri stari koalicijski partneri u vlasti ponovo saglasni. Čović o izbornom zakonu po mjeri HDZ-a BiH, Dodiko o dolasku Šmita i odlasku visokog predstavnika. Neočekivano, CDU uvjerljivo pobjedio u njemačkoj pokrajini Saksonija-Anhalt. Historijski je dan pred nama. Konačnu presudu ratnom zločincu, bivšem generalu Vojske Republike Srpske Ratku Mladiću. Prvostepeno Haški tribunal osudio ga je na doživotnu kaznu zatvora. U Hagu nas očekuje Aleksandar Marković. Aleksandre, kakvu presudu možemo očekivati od ovog sastava žalbenog vijeća? Anele, to je u ovom trenutku dosta teško reći, međutim mi ne moramo nagađati, ne smijemo nagađati, možemo samo poslagati činjenice. Pa ću ti reći da, recimo, drugostepena presuda Ratku Mladiću sutra može ići otprilike u neka tri smjera. Prvi smjer bi bio, recimo, olakšavajuće okolnosti na prvostepenu presudu, što se najmanje očekuje, ili možda vraćanje postupka na sami početak. Drugi pravac bi bio ono što je najizvjesnije, to je potvrđivanje prvostepene presude pretresnog vijeća, a treći smjer bi bio pooštravanje kazne, dakle dodavanja i one prve tačke optužnice koja je Mladića teretila, koja Mladića tereti za genocid u pet bosansko-hercegovačkih opština, a to su Prijedor, Sanski most, Kotor Varoš, Vlasenica i Foča. Zašto kažemo ova prva tačka dnevnog reda? Interesantno je jer se nešto desilo vrlo čudno 2018. godine nakon izricanja prvostepene presude pretresnog vijeća Ratku Mladiću. Na zahtjev odbrane Ratka Mladića i samog Ratka Mladića iz žalbenog vijeća su maknuta trojica vrlo uglednih, respektabilnih i sudija sa vrlo velikim haškim iskustvom, a to su Teodor Meron, Carmel Agius i sudija Liu Dacun. Mladićevoj odbrani udovoljio je tadašnji sudija, kažu kontroverzni sudija, Jean-Claude Antonetti, koga ćemo samo kratko spomenuti. Dakle, oslobodio je prvostepeno Šešelja, potpisao je da Šešelj ide na liječenje u Beograd i izdvojio je mišljenje u slučaju Prlić i ostale kada je u pitanju UZP Hrvatske u Bosni i Hercegovini. Dakle, takav sudija je pristao i maknuo trojicu vrlo bitnih sudija iz ovog procesa. Nemojmo zaboraviti da je Teodor Meron presuđivao Radislavu Krstiću, dakle, saučesništvo u počinjenju genocida i dugotrajna kazna zatvora, da je Teodor Meron presuđivao Zdravku Tolimiru, genocid u Srebrenici, doživotna kazna zatvora, da je Liu Dacun isto tako u vrlo bitnim presudama učestvovao, da je Carmel Agius u dva vrlo teška procesa, Vojadinu Popoviću i Ljubiši Beari, izricao doživotne kazne zatvora i genocid u Srebrenici. Dakle, ako tako poslažemo anale stvari, onda možemo s jednom dozom zebnje iščekivati sutrašnju drugostepenu presudu. Dodamo li ovome još da je predsjedavajuća žalbenog vijeća sutkinja Priska Matimba Nyambe, a ovu sutkinju itekako dobro znamo iz procesa Zdravku Tolimiru, koja je izdvojila svoje mišljenje i smatrala, prvo dovodila genocid u pitanju u Srebrenici, i smatrala da van razumne sumnje nema dokaza, kada je u pitanju Tolimir, za optužbe koje mu se stavljaju na teret. Dakle, poslažemo li tako stvari, kažem, sutra imamo jednu dozu neizvjesnosti u izricanju drugostepene presude Ratku Mladiću. Ratka Mladića smo mogli vidjeti nakon onog 22. novembra 2017. godine izricanje prvostepene presude, ponovo tek nakon tri godine, prošle godine u augustu, kada su bile završne riječi i odbrane i tužilaštva, jer se i odbrane i tužilaštva uložili, dakle, žalbe na prvostepenu presudu. Odbrana dakako traži oslobađanje Ratka Mladića, što iz proceduralnih razloga, što iz lošeg zdravstvenog stanja, a tužilaštvo, dakle, traži i potvrđivanje one prve tačke odbrane. Mladić je zapravo bio prošle godine malo mirniji nego što je to bilo u izricanju sažetka prvostepene presude. Od sutkinje Priska Nyambe je tražio 31 minut da govori, dakle, tražio je za svaku godinu minut,
kako je rekao, međutim, bilo mu je dozvoljeno samo 10 minuta, nakon istega 10 minuta završio je svoje izlaganje. Bio je nešto mirniji, ne onakav kakav je bio na izricanju prvostepene presude, a kako je to izgledalo 22. novembra 2017. godine, evo priče koja slijedi. Ratko Mladić, rođen 12.3.1943. godine, mjesto Kalinovik, vojni čin generalpukovnik. U 22. godini Ratko Mladić postao je najmlađi oficir u Makedoniji. 1992. godine imenovan je na mjesto generala vojske RS-a. Okončanjem rata 95. 16 godina bio je u bijegu. Uhapšen je u selu Lazarevo u Srbiji 26. maja 2011. godine. U Hagi isporučen 31. maja iste godine. Tužilac Međunarodnog krivičnog suda za bivšu Jugoslaviju 12. decembra 2011. godine optužuje Ratka Mladića za genocid, zločine protiv čovječnosti i kršenje zakona i običaja ratovanja. Kako slijedi? Tačka 1. Genocid. Ratko Mladić je učestvovao u udruženom zločinačkom poduhvatu da se bosanski muslimani i bosanski Hrvati trajno uklone iz područja u Bosni i Hercegovini na koje su bosanski Srbi polagali pravo. Ratko Mladić je krivično odgovoran za tačku 1. Genocid. Tačka 2. Genocid. Ratko Mladić je učestvovao u udruženom zločinačkom poduhvatu da se bosanski muslimani u Srebrenici eliminišu ubijanjem srebreničkih muškaraca i dječaka, kao i prisilnim odvođenjem žena, djece i dijela starijih muškaraca iz Srebrenice. Ratko Mladić je krivično odgovoran za tačku 2. Genocid. Tačka 3. Progoni. Ratko Mladić je krivično odgovoran za tačka 3. Progone na političkoj, rasnoj i vjerskoj osnovi. Zločin protiv čovječnosti. Tačke 4, 5 i 6. Istrebljenje. Ubijstvo. Ratko Mladić je u periodu 12. maja 1992. do novembra 1995. godine učestvovao u udruženom zločinačkom poduhvatu širenja terora među civilnim stanovništvom Sarajeva. Ratko Mladić je krivično odgovoran za tačku 4. Istrebljivanje. Tačka 5. Ubijstvo. Tačka 6. Ubijstvo. Kršenje zakona i običaja ratovanja. Tačke 7 i 8. Deportacija. Nehumana djela. Ratko Mladić je u dogovoru s drugim počinio, planirao, podsticao, naredio i pomagao i podržavao prisilno premještanje i deportaciju bosanskih muslimana i bosanskih Hrvata iz opština i iz Srebrenice. Ratko Mladić je krivično odgovoran za tačka 7. Deportaciju. Zločin protiv čovječnosti. Tačka 8. Nehumana djela. Tačke 9 i 10. Terorisanje, protivpravni napad. Ratko Mladić je učestvovao u udruženom zločinačkom poduhvatu da se pokrene i provede kampanja snajperskog djelovanja i granatiranja usmjerena protiv civilnog stanovništva Sarajeva. Ratko Mladić je krivično odgovoran za tačka 9. Djela nasilja s primarnim ciljem širenja terora među civilnim stanovništvom, kršenje zakona i običaja ratovanja. Tačka 10. Protivpravne napade na civile, kršenje zakona i običaja ratovanja. Tačka 11. Uzimanje talaca. Ratko Mladić je u dogovoru s drugima počinio, planirao, podsticao, naredio ili pomagao i podržavao uzimanje vojnih posmatrača i pripadnika mirovnih snaga UN-a za taoce. Ratko Mladić je krivično odgovoran za tačka 11. Uzimanje talaca, kršenje zakona ili običaja ratovanja. Sve činjenje i nečinjenje koje se optuženom stavlja na teret kao zločini protiv čovječnosti, izuzev onog u okviru kampanje snajperskog djelovanja i granatiranja u Sarajevu, bilo je dio rasprostranjenog ili sistematskog napada usmjerenog protiv civilnog stanovništva Bosne i Hercegovine, muslimanske i hrvatske nacionalnosti. U srpskoj Srebrenici. Anel, zamjera se ovom žalbenom vijeću i to što ima sudje sa afričkog kontinenta, odnosno sude koji su sudili za Ruandu, a nemaju puno iskustva u presudama za počinjenje zločina na prostoru bivše Jugoslavije, posebno u Bosni i Hercegovini, ali to opet ne mora ništa za znači, mogu biti samo vrlo oprezni i mnogo, kako bi rekao, serioznije odmjeravati kaznu. Iz prostog razloga što u žalbenom postupku nema više dokaza, nema svjedoka, tu se zapravo odmjerava pravo i pravne neke regule na činjenice koje su već utvrđene u prvostepenom postupku. Zašto tužilaštvo ima razloga biti zadovoljno? Prvo zato što je Serž Bramec prije izvjesnog vremena rekao da je tužilaštvo uspjelo dokazati genocid i u 5 bosansko-hercegovačkih opština, što naravno ne znači da će žalbeno vijeće tu izjaviti tužilaštvo i te dokaze tužilaštva prihvatiti. A druga stvar je ovo što je spomenuto, dakle Tomašica. Grobnica koja je do sada iz grobnice izvađeno više od 800 posmrtnih ostataka žrtava
žrtava Bošnjaka i Hrvata sa područja Krajine i što je tužilaštvo uspjelo još u prvostepenom postupku da Tomašicu, kao nijednu grobnicu do tada pri dokazivanju zločina genocida od 1992. godine, da uvrsti u dokazni postupak tužilaštva protiv nekoga. Eto, to su neki elementi na koje tužilaštvo smatra da bi sutra možda kazna mogla biti drastičnija, a to je ići na potvrđivanje svih 11 od ovih prethodnih 10 koje je potvrđeno u prvostepenom postupku. Aleksandre, hvala ti na ovom izvještaju. Naša ekipa ostaje u Hagu. Nakon Haga slikom ćemo do gradova gdje su po naređenju Ratka Mladića počinjeni najmonstruozniji ratni zločini. Bilo je to nešto najgore što je viđeno na tlu Europe u novijoj historiji. Genocid, ubistva, silovanja, zatvaranja u logore i progoni nesrpskog stanovništva Bosne i Hercegovine. Detalje iz tri grada donose naša tri reportera. U Srebrenici je Dino Durmić, u Prijedoru je kolegica Đenita Husein-Begović, u Sarajevu naš kolega Haris Šertović. Dino, masovno ubijanje jednog naroda, u najkraćem bi ali mogli definisati genocid. Jula 1995. počinjen je u Srebrenici, to zaštićenoj zoni Ujedinjenih nacija. S velikom pažnjom oni koji su preživjeli genocid dočekuju izricanje presude Ratku Mladiću. Ti si večeras u Potočarima. Neosporno je, Anela, da je u Srebrenici počinjen genocid. Isto tako je neosporno i dokazano da su na ovim prostorima počinjeni najstravičniji, najmonstruozniji i najkrvaviji zločini nakon Drugog svjetskog rata. Svjedoči o tome i dolina Bijelih nišana ovdje u memorijalnom centru u Potočarima. Bivši komandant vojske Republike Srpske Ratko Mladić, ja ću podsjetiti, samo nekoliko mjeseci prije završetka rata u Bosni i Hercegovini ušao je nasmijan u Srebrenicu i rekao pred televizijskim kamerama da je taj grad poklon srpskom narodu. Između ostalog, u fabrici akumulatora koja se nalazi preko puta memorijalnog centra Potočari, gdje se sada ja nalazim, počinjena su silovanja, progon, istrebljivanja, deportacije, terorisanja, protipravni napadi na civile, uzimanje talaca i sva ostala nehumana djela. Deportovano je 40.000 žena, djece i starijih osoba. U dolini Bijelih nišana vječni smiraj za sada su našle 6.582 žrtve genocida počinjenog nad Bošnjacima Srebrenice. Pogledajmo najmonstruoznije i najteže snimke iz arhive koji su zabilježeni tog jula 1995. godine. Preživjeli očekuju da će pravda i konačnim izricanjem presude Ratku Mladiću sutra biti zadovoljena barem jednim dijelom. Još ću u odjavi javljanja reći da će vječni smiraj prema sadašnjim podacima 11. jula na još jednoj kolektivnoj dženazi ovdje u memorijalnom centru u Potočarima naći 26 posmrtnih ostataka, među kojima su i posmrtni ostaci dvije maloljetne osobe, a još uvijek se traga za više od 1000 nestalih osoba, čiji posmrtni ostaci su u grobnicama na ovim područjima. Anele, toliko iz Srebrenice. Nakon Srebrenice, najviše ubijenih tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu je u Prijedoru. Ubijano je nesrpsko stanovništvo, označavani su bijelim trakama. Sada je tamo naša reporterka Đenita Husein-Begović. Đenita, ubijeno je više od 3000 ljudi. Sud to nije okvalificirao kao genocid. Evo, šta kažu oni koji su preživjeli zločine u Prijedoru?
Anele, za preživjele Prijedorčane dvojbe nema. U Prijedoru se dogodio genocid. Žale što to nije utvrđeno i prvostepenom presudom Ratku Mladiću. Kada razgovarate s njima, oni ističu razmjere zločina i torturu koju su prošli od 1992. do 1995. godine. Poniženje koje su doživjeli naredbom od 31. maja 1992. godine koju je izdao krizni štab vojske bosanskih Srba da svo nesrpsko stanovništvo u Prijedoru i okolini na svojim kućama mora istaknuti bijele čaršafe, a prilikom izlaska iz svojih kuća da na nadlakticama nose bijele trake. Upravo ova naredba bila je zapravo uvod u istrebljenje bošnjačkog i hrvatskog stanovništva sa ovog područja. Na hiljade njih prošlo je kroz prijedorske logore smrti, Trnopolje, Omarsku, Keraterm, kako žene, tako djeca, muškarci. Dakle, apsolutno nije vršena nikakva selekcija prilikom odlaska u logore. Brojni od njih nisu dočekali da živi iz tih logora. Izađu, a oni koji jesu, cijeli život žive zapravo sa neizlječivim traumama zbog tortura, mučenja, zlostavljanja, silovanja koja su u logorima preživjeli. Predlažem da u nastavku pogledamo najpotresnije scene iz zloglasnih prijedorskih logora smrti. Upozoravamo na uznemirujuće snimke. Među kadrovima koje ste vidjeli je i najveća masovna grobnica ikad otkrivena na ovim prostorima, riječ je o Tomašici. Kada je 2013. godine ona otkrivena, krila je posmrtne ostatke više od 400 osoba, od kojih gotovo 300 su bili samo djelimični posmrtni ostaci, s obzirom da je riječ o grobnici sekundarnog tipa. Sudsko vijeće Haškog tribunala 2014. godine dozvolilo je tužilaštvu da upravo nalaze iz Tomašice naknadno ubaci u dokazni materijal u postupku protiv Ratka Mladića, i upravo je Tomašica, odnosno otkrivanje ove masovne grobnice, onaj tračak nade zbog čega se žrtve zapravo nadaju da bi sutra tokom izricanja konačne presude Ratku Mladiću mogli čuti i to da je kriv i za genocid u Prijedoru. Kazaću između ostalog da je od 1992. do 1995. godine u Prijedoru ubijeno više od 3000 osoba, od toga blizu 300 žena, 102 djece. Što se tiče Prijedora, kada je riječ o kaznama za ratne zločine, ovo je zapravo grad koji ima najviše presuđenih ratnih zločina, njih više od 50, što na međunarodnim, što na domaćim sudovima. Ipak jako dugo traje ovaj proces traganja za nestalim, tako da prijedorske žrtve još uvijek tragaju za nešto više od 600 članova svojih porodica. Evo toliko za ovo uključenje iz Prijedora. Mi svakako ostajemo tu i sutra tokom cijelog dana, tokom izricanja presude Ratku Mladiću. Naš reporter je i kod spomenika ubijenoj djeci Sarajeva. Harise, glavni grad Bosne i Hercegovine, Mladić je držao u najdužoj opsadi. Počinjeni su brojni zločini. Haški tribunal je i prvostepeno presudio Mladiću. Evo, zašto je presuđen i drugostepeno optužen, konkretno kada je u pitanju glavni grad Bosne i Hercegovine? Anele, prije svega dobroveče tebi, dobroveče našim gledateljima. Kada je u pitanju glavni grad Bosne i Hercegovine, on se u tačkama optužnice pominje na nekoliko mjesta, tako u tačkama 4, 5, 6 optužnice protiv Ratka Mladića, koje se odnose na istrebljivanje i ubijstvo. U njima je navedeno način na koji se Ratko Mladić uključio u udruženi zločinački poduhvat terorisanja civilnog stanovništva glavnog grada Bosne i Hercegovine, i to kampanjom snajperskog djelovanja i granatiranja. Optužnica ga tereti da je to činio od 12. maja 1992. godine do novembra 1995. godine. Također u tačkama optužnice 9 i 10 vezanim za terorisanje i protupravne napade navodi se i detaljno opisuje kako je Sarajevo pod komandom Ratka Mladića uništavano i ubijano.
Ja ću citirati samo jedan dio optužnice koji će najbolje ilustrovati ovo o čemu ja govorim. Kaže se, citiram, ubijani su civili dok su obavljali svakodnevne aktivnosti. Ubijani su i ranjavani čak i u vlastitim domovima. Kraj citata. Na sav užas i pakao Sarajeva u režiji Ratka Mladića podsjećaju naše kolege Jasmina Vilić i Adi Bektašić. No prije toga moram da vas upozorim da snimci koji slijede su uznemirujućeg sadržaja. Upravo ove snimke i najbolje potkrepljuju tačke optužnice koje se odnose na Sarajevo. Ratko Mladić je u prvostepenoj presudi osuđen za sve ovo što sam nabrao zapravo iz tačaka optužnice, ovo što ste mogli vidjeti vezano za Sarajevo, tako da se tu ne očekuju neka posebna iznenađenja. Te bi tačke trebale biti potvrđene u konačnoj presudi Ratku Mladiću. Anele, još samo za kraj da kažem da je u toku opsade Sarajeva pod direktnom komandom i kontrolom Ratka Mladića ubijeno više od 14.000 građana glavnog grada Bosne i Hercegovine. Među njima 1.601 dijete. I ovo jedno je dovoljno da Ratko Mladić sutra bude osuđen na kaznu doživotnog zatvora. Bili su ovo naši reporteri. Hvala Dini, Đeniti i Harisu. A sutra od 14 sati u našem programu uživo pratite specijal izdanje posvećeno pravosnažnoj presudi haškom osuđeniku Ratku Mladiću. Javljanje naših reportera iz Haga, 6 bosansko-hercegovačkih gradova koji su preživjeli najteže ratne zločine. Gosti emisije Nevenka Tromp, Dragan Mioković, Amor Mašović, Mirko Medenica, Aleksandar Popov i Emir Suljakić. Milorad Dodik, predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine i dan uoči konačne presude Ratku Mladiću, ponavlja raniji stav. Negiranje genocida i ratnih zločina, a glorifikaciju zločinca. Ja njega doživljavam kao vojnika i ne doživljavam ga kao ratnog zločinca kako pokušavaju da ga predstavi. Nisu samo prošlosti haške presude problem BH političara. Problem su i zakoni koji trebaju donijeti da državu nakon 2,5 decenije od rata učine funkcionalnom. Stoga su izmjene izbornog zakona bile dio razgovora delegacija SNSD-a i HDZ-a Bosne i Hercegovine u Banju Luci. Lideri ovih stranaka, Milorad Dodik i Dragan Čović, usaglašenog su stava. Ne treba doći do spajanja općih i lokalnih izbora i nema puta ka Evropskoj uniji sve dok imamo protektorat. Bez izborne reforme i povoljne situacije u BiH za zatvaranje kancelarije OHR-a nema ni puta ka Evropi. Saglasni su dobri stari koalicioni partneri Dodik i Čović. Neupitna je podrška lidera SNSD-a Milorada Dodika, lideru HDZ-a BiH za rješavanje izbornog zakona po mjeri HDZ-a. Legitimni predstavnici hrvatskog, bošnjačkog, srpskog naroda kroz federalnu strukturu izbora i za dom naroda i za predsjedništvo trebaju nam tako nešto omogućiti. Neizborna je godina i to je šansa za sve nas. Ne treba očekivati da će se desiti bilo kakva reforma izbornog zakonodavstva ukoliko ne dođe do usaglašene reforme za izbor za članove predsjedništva, prije svega u federaciji i za dom naroda na način kako je to se očekuje da učini. Kada je u pitanju visoki predstavnik, Dodik je još jednom potvrdio da neće prihvatiti imenovanje Šmita. Čović je saglasan sa Dodikom, ali je ipak izrazio nadu da će nas Šmit odvesti u Evropu. Da nismo spremni prihvatiti nikoga ko ne prođe verifikaciju, odnosno proceduru izbora kako je to predviđeno aneksom 10 Daytonskog sporazuma. Ne možemo ići ka kandidatskom statusu,
a to nam je osnovni cilj kad je u pitanju ova godina, pripremiti Bosnu i Hercegovinu kroz reformske aktivnosti, a istovremeno imati određen oblik protektorata. Politički odnosi u BiH su krajnje složeni, te smo pojačali saradnju, naglasio je Čović. Kažu da su usaglasili stavove u vezi sa vitalnim pitanjima za Bosnu i Hercegovinu, ali da postoji i neslaganja, kao što je ulazak BiH u NATO. Kršćansko-demokratska unija njemačke kancelarke Angele Merkel ubjedljivo je pobijedila na pokrajinskim izborima u Saksoniji-Anhalt, iako su ankete predviđale tijesnu utrku sa desničarima AfD-a. Pobjeda CDU veliki je test i važan signal pred savezne izbore, zakazane u septembru. Kršćansko-demokratska unija sa osvojenih 37,1% glasova pobjednik je izbora u istočno-njemačkoj pokrajini Saksonija-Anhalt. Neočekivano i za CDU, dobili su 7% veću podršku nego na izborima prije 5 godina. Ishod je prije svega trijumf Rainera Haselhoffa, popularnog premijera te pokrajine, ali i predstavlja ogroman poticaj Arminu Laschetu, mogućem nasljedniku kancelarke Merkel. Za stranku na saveznom nivou ovo je definitivno vjetar u leđa. Osvojili smo više glasova nego AfD i lijeva stranka zajedno. CDU ima nekoliko opcija za koaliciju u demokratskom centru. CDU se odlučno protivi ekstremizmu. Krajnja desničarska alternativa za Njemačku je drugoplasirana. Sa 21% osvojenih glasova bilježi pad od 3,5%. U AfD-u nisu nezadovoljni ishodom, iako će stranka biti isključena iz koalicijskih pregovora, jer nijedna veća stranka ne želi saradnju s njima. Sve iznad 20% je dobar rezultat. U principu ovo je bilo samo glasanje između CDU-a i AfD-a. Naš cilj je postati narodna stranka na saveznom nivou. Najveći gubitnici izbora su socijaldemokrati sa osvojenih 8,4% glasova i zeleni sa osvojenih 5,9%. Ispred njih su ljevica i liberali. Pokrajinski izbori smatraju se lakmus papirom za savezne izbore. Njemci, ali i Evropa, iščekuju septembarske izbore i odluku ko će naslijediti Angelu Merkel, koja se nakon 16 godina na kancelarskoj funkciji povlači iz politike. Brojni zvaničnici CDU-a priznaju da će, nakon njenog odlaska, biti teško zadržati privlačnost stranke kod glasača. Pred kraj dnevnika kratko ćemo i o koronavirusu. U posljednja 24 sata u našoj zemlji registrirana su 24 nova slučaja zaraze koronavirusom. Prijavljeno je 12 smrtnih ishoda. U Federaciji je 15 novozaraženih, a 5 osoba je preminulo. U Republici Srpskoj virus je potvrđen kod 8 osoba. Prijavljeno je 6 smrtnih slučajeva. U Brčko distriktu pozitivan je 1 uzorak, a preminula je 1 osoba. Iako u posljednje vrijeme rijetko daje televizijske intervjue i trenutke odmora koristi da bi što više vremena proveo s porodicom, nogometni reprezentativac Bosne i Hercegovine i igrač Barcelone Miralem Pjanić napravio je iznimku i govorio za sportski magazin Federalne televizije. Našu ekipu ugostio je na privatnom imanju kod Kalesije. U ekskluzivnom intervju Miralem Pjanić između ostalo govorio i o svom statusu u Barceloni. To mi se do sada u karijeri još nikad nije dešavalo. Tako i kako je nekad u fudbalu, desi se da stvari ne idu kako želio, naravno. Ja sam uvijek dao sve o sebi, puno trenirao, jako trenirao, čekao svoju priliku, nažalost nisam je često dobijao, ali to sam morao prihvatiti, naravno da nije lahko, nije ugodno takvu sezonu doživjeti, ali to je dio sporta, to je dio iskušenja isto nekoga koji se može desiti tog karijere, možeš biti jako u glavi i ide se dalje. Sezona je sad gotova, sad je vrijeme da se odmori, da se energija opet napune, baterije napune i vidit ćemo za sljedeću sezonu kako je šta. Imam tamo još 3 godine ugovora pa ćemo vidjeti šta će biti. Vašoj pažnji preporučujemo novo izdanje plenuma uoči presude Ratku Mladiću. Gosti Ene Meti, Ćamil Duraković, Nenad Čanak, Mirsad Duratović, Hariz Halilović, Murat Tahirović. Emisija je na programu nakon Dnevnika 2. Prije toga sportski blok s Lemanom Rašić. Hvala na pažnji i doviđenja.